Ana Brnabić ovih dana boravila je u poseti Sjedinjenim američkim državama, što je njena prva poseta u toj zemlji u svojstvu predsjednice vlade. Premijerka Brnabić je u Njujorku i Vašingtonu imala više susreta sa američkim zvaničnicima, kao i sa predstavnicima međunarodnih institucija i kompanija koje imaju sedište u toj zemlji. Ličnost najvišeg ranga sa kojim se Brnabić sastala bio je ministar finansija Sjedinjenih američkih država Steven Mnuchin. Premijerka je imala sastanke i sa pojedinim kongresmenima i sa senatorom Ronom Johnsonom, predsjedavajućim podkomiteta za Evropu u Američkom senatu. Kao i u ranijim prilikama, naši najviši predstavnici nisu se sastali sa članovima samog vrha američke administracije. Da li to pokazuje odnos koje Sjedinjene države imaju prema našoj zemlji i koliko je američka strana u suštini zainteresovana za saradnju sa Srbijom, bila su pitanja koja smo uputili lideru Levice Srbije, Borku Stefanoviću. Mislim da Sjedinjene američke države su svakako jedna adresa u svetu sa kojom se mora razgovarati, jer je to jedna od velikih supersila u svetu, uz naravno Rusku federaciju i Kinu, i mislim da naša vlast i na ovom polju pokazuje totalnu nesposobnost i nedostatak realnosti. U stvari, oni ne znaju kako da priđu Vašingtonu, i oni kad priđu, onda obično naš predsjednik završi na travnjaku Bele kuće, tamo daje izjavu, a dok ovi unutra čekaju samo da on što pre ode, ili da odgura maksimalno do zamenika pomoćnika državnog sekretara. To je otprilike nivo koji on može da dosegne, tako da mene ne iznenađuje da naša premijerka, u svu podršku koju ona ima od jednog dela nevladinog sektora, može maksimalno da dođe do sastanka sa ministrom financija, inače čovekom koji je deo Trumpovog tima i koji u suštini apsolutno nema nikakve odluke vezano direktno za interese Srbije. Dakle, ministar financija Sjedinjenih država ne donosi odluke vezano i za periferni interes Republike Srbije. Tako da njeno viđanje sa dva kongresmena, jednim senatorom i ministrom financija, jeste realna slika dometa naprednjačke diplomatije i onoga što oni u Vašingtonu mogu da urade, a to je mahom turističke prirode, a nikako državotvorne. Tokom posete Sjedinjenim američkim državama, predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić je na Capitol Hillu prisustvovala proslavi 100. godišnjice podizanja srpske zastave iznad Bele kuće u znak počasti prema žrtvama koje je Srbija podnela u Prvom svjetskom ratu i njenog doprinosa pobedi u ratu. Ona je tom prilikom rekla da su odnosi Srbije i Sjedinjenih američkih država bili na vrhuncu pre 100 godina, a zajedničkim radom mogu ponovo da budu takvi.